How do you see things in 5 or 10 years in Prijedor? Kako vidite Prijedor za 5 ili 10 godina od sada? Na Prijedor je ipak učestvuju u ovom ratu i dio ljudi učestvuju u ratu, mada na samoj teritoriji trenutno se ne vodi rat. I mislim privatno da učvršćujući koridor, našu vezu sa Saveznom Republikom Jugoslavijom, koji nam je jedini sad za sad izlaz u svijet, jer smo sa svih drugih strana blokirani, mislim da će samim tim se rat privesti kraju. Zanemarujući tu što će biti diverzija, ubistava i pokušaja provale i napada na linijama razgraničenja. Ovdje želio istaći da po meni kao jednome malom čovjeku iz jedne male opštine, pogotovo gledajući na Evropu i svijet, da međunarodni faktor može da odigra značajnu ulogu. Mislim da je od početka bila malo nakrivo postavljena ta čitava koncepcija utjecaja na sve ovo što se dešava u Jugoslaviji, ali nikada nije kasno da se to ispravi. Treba jednako objektivno gledati i na sve učesnike ovdje u ratu. Ako Hrvatska javno prizna da ima toliko angažovane brigade i toliko vojske u Bosni i Hercegovini, niko to neće da osudi u svijetu, a osuđuje se ova Srbija, na čijim sa granicama i graničari sa Bosnom i Hercegovinom i pripadnici međunarodnih organizacija i vide da nema pripadnika srpske vojske, mislim na vojsku Savezne Republike Jugoslavije na ovim terenima, a i dalje se i osuđuje i sankcioniše i tako da. Mislim ipak da ako prestane rat i ako se omogući ovim prostorima ovdje da bez Alijinog potpisa mogu da posluju i privredno sarađuju sa preostalim dijelom Evrope i svijeta i normalizovanije snabdijevanje sa električnom energijom, da ćemo mi vrlo brzo doći u položaj da sami rješavamo svoje probleme, svoje egzistencijalne probleme. Thank you very much. No problem. I'd like to ask you, is there two things? First, what is it that you would like to tell people in England that you haven't talked about? Šta biste htjeli reći gledalcima englesko što nismo spomenuli? Pa želio bih... Okay. Pored toga što sam ih... Let me ask the question. Da. Okay. Može. Okay. Let me ask the question. What is it that you would like to tell people in England? Šta želite reći ljudima? Pored toga što sam ih jednom pozdravio, ja lično računam i dalje na objektivnost engleske populacije, engleskog življa koju sam već jednom naveo. I jednostavno da nije dovoljna samo svaka informacija iz novina televizije, zapoznavanje ljudi jednog prostora treba poznati malo istoriju toga, tih ljudi. A u ovom trenutku šta nam je najpreče, ta pomoć u hrani i lijekovima i utjecaj koliko je moguć javnog mijenja engleske na te međunarodne organizacije da se izvrši deblokada prema ovim prostorima. Hoću reći da bi naše privredne organizacije mogle
privredno poslovati i sarađivati sa firmama i privatizacijama Europe i svijeta, normalno kao i sve druge, bez embarga, bez utjecaja. Jer sad se od nas traži isključivo saglasnost od Alijine vlade da bi mogli da izvezemo ili uvezemo određenu robu, a znate da smo mi u ovom trenutku neprijatelji. Htjeli to priznati ili ne? Mi smo na dvije zaraćene strane, sa dvije strane fronta. Okay. Thank you very much.